Prvo pitanje upućujemo Agenciji za borbu protiv korupcije. U junu sam analizirala i objavila donacije građana za predsjedničku kampanju Aleksandra Vučića. Obradila sam svih 6.940 donatara i sve lepo sortirala po opštinama. Uplate su fiksne, iznose 40.000 dinara i uplaćene su na račun kampanje predsjednika države. Pozvali smo i tada Agenciju za borbu protiv korupcije da proveri poreklo novca koji je više nego očigledno upumpan ilegalnim kanalima u kampanju Aleksandra Vučića. Nedavno je isto istraživanje izvršio i BIRN. Da li je Agencija za borbu protiv korupcije proverila navode iz moje i BIRN-ove analize ili i dalje veruje u priču da sede dva čoveka u kafani i dođe treći sa kešom koji im kaže hajde da uplatimo po 40.000 dinara na račun kampanje našeg predsjednika? Pitanje za Ministarstvo za rad i socijalna pitanja. Među ranije pomenutim donatorima se nalaze i korisnici socijalne pomoći koji mesečno primaju oko 8.000 dinara. Da li ste proverili odakle im 40.000 dinara za pomoć jednoj kampanji i da li ima potrebe da socijalnu pomoć i dalje primaju kada imaju da uplate pet puta veći iznos nego što sada primaju? Pitanje za ministra bez portfelja Nenada Popovića. Zbog čega ste u redovnoj proceduri prijave imovine javnih funkcionera Agenciji za borbu protiv korupcije prijavili dve offshore kompanije, jednu na Kipru, a drugu na Britanskim Devičanskim ostrvima, a za koje danas tvrdite da ih nemate? Dakle, da li ste pogrešno informisali Agenciju za borbu protiv korupcije tada ili danas pogrešno informišete građane Srbije? Podsećamo, u pljačkaškoj privatizaciji Minela, pre nego što ga je poslao u stečaj ministar Popović, je firmu i svu njenu imovinu opteretio ogromnim kreditima i novac izvukao preko svojih offshore firmi. O kojim firmama je reč i da li je istina da se radi o desetinama miliona evra? Da li zna da su stotine radnika tada ostale bez posla? Da li je novac koji je pronađen na njegovim firmama u stvari novac koji je izvučen tada iz Minela? Pitanje za Poresku upravu Srbije. Prema proceni iz međunarodnog projekta u kojem je učestvovao i KRIK, odnosno Mreža za istraživanje kriminala i korupcije, ocenjuje se da poslovi i imovina ministra Popovića u offshore zonama vrede najmanje 75 miliona dolara, a da je njihova tržišna vrednost negde oko 100 miliona dolara. Kada će Poreska uprava Srbije sprovesti unakrsnu proveru imovine ministra Nenada Popovića zbog sumnje da je poslovanjem preko offshore kompanija ministar izvršio krivično delo pranja novca, izbjegavanja plaćanja poreza i skrivanja vlasništva, a što je otkriveno i u međunarodnom projektu koji se zove Rajski papiri? Pitanje za predsjednicu Skupštine. Kasni budžet, odgovornost je na predsjednici Skupštine. Predlog budžeta je morao da stigne do narodnih poslanika još 1. novembra, da bi se usvojio najkasnije sa 15. decembra. Dakle, budžet kasni, evo sada već dve nedelje. Da li ste pritisli vladu Srbije da dostavi poslanicima predlog budžeta za 2018. godinu ili ćete nam kao i prošle godine ostaviti 24 sata za pripremu najvažnije sednice u godini? 31. put pitamo Aleksandra Vučića, kada će predsjednik države koji prestati da krši ustav i podneti ostavku na funkciju predsjednika Srpske napredne stranke kako ne bi bio u sukobu interesa, a kako bi bio predsjednik svih građana? SNS je ušao u koaliciju sa Ramušom Haradinajem na Kosovu. Da li je koalicija SNS-a sa Haradinajem najava izbacivanje preambula iz Ustava Srbije? Poslanici Dosta je bilo su do sada 30 puta postavili pitanje predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Nijednom nije odgovorio, iako mu je to zakonska obaveza. Zbog čega predsjednik Republike krši svoju zakonsku obavezu i ne odgovara na pitanja poslanika? 24. put postavljamo pitanje predsjednici Skupštine Maji Gojković. Predsjednica Skupštine je obećala pred kamerama da će za mesec dana zakazati sednicu Skupštine na kojoj će se raspravljati o njenoj smeni. To je bilo pre 6 meseci. Kada će predsjednica Skupštine na dnevni red staviti predlog o sopstvenoj smeni? Poslanici Dosta je bilo su do sada 23 puta postavili pitanje predsjednici Skupštine Maji Gojković. Nijednom nije odgovorila, iako je to zakonska obaveza. Zašto predsjednica Skupštine krši zakon i poslovnik i ne odgovara na pitanja poslanika, iako je to obaveza? Da li zna da time šalje poruku građanima da zakon ne važi za sve? Kao i obično, molimo vas da nam odgovore dostavite u pisanoj formi. Hvala.